I pozdravljaju sa vam Hio Trajković i danas imali imamo Five Nights at Freddy's 2. Kao što znate, ja sam sa treću noć i ajde počnemo. Pau. Mnogo preživim. Znači ovima da bude mnogo teško. Već je neku hovo i već je 12, a tek je 12 sati. Foxy. No flashlight, to je majde flashlight. Tako le, tako sad maska i glavno da budem ok. Otišao, ok. Super. Okej, okay. Sad je dobro, sad je dobro. Opet je neko u hallway, sad će opet 100% Foxy da bude. Opet Foxy. Jedan sat, to je super. Tišo, ok. Oh shit. Ban je u hallway. I Foxy i Ban. Ale flashlight, ale flashlight, flashlight, maska. Ok, tiše, Foxy, to super. Jošit, neste ban, jošit. I Freddy u hole. I šut. Da sad ok. Čit. Izmah vam tebe. Ovdje je sad maska. Neku hallway. Koju hallway? Ko? Bunny i Foxy. Ok. Flashlight. I sad maska. Ok.
otac. Okej, okay. Samo ne obije. Jes, nije ne obije. Samo bila. Čekaj. I... 4 sata, moram malo preživim. Ja sam malo to išla, please. Please. Shit. Fail. Fail je to. No, hvala. Ok, please. Nemoj da umreš. Opet čekao, hvala. Super. Je 5 sati je, malo preživim. Malo preživim, moram. 5 sati je, moram. Fox, malo je to flashlight ima. Flashlight. Sad mjesto. Čekaj, no čekaj ono. Super, nisam ono, to je super. Čekaj. A, preživim. Ja, Juka, to je super. Niko uvijem se, evo Foxy. Pobjeda! Yes! Pobjeda! I to je bilo to za danas. Ako želite još ovakvih videa, lajkujte video i subscribeujte mi se na kanal. Pozdrav!